orkestra i u vaše ime poželim dobrodošlicu našim dragim prijateljima, učenicima muzičke škole Stevan Kristić iz Gnjilana, koji su danas ceo dan putovali tu muzičku školu ide negde oko 400 dece iz našeg enklava na Kosovu. Tako da, još jednom, dobrodošli, svaki put se jako radujemo kad ste ovdje. Škola za osnovno muzičko obrazovanje i vaspitanje u Gnjilanu sa sedištem u ulici Rami Sadiku bez broja osnovana je 19. novembra 1979. godine. Škola je od osnivanja 1979. godine radila u sopstvenoj školskoj zgradi u Gnjilanu. Zbog NATO agresije na našu zemlju, 1999. godine škola ostaje i bez školskog prostora, i bez nastavnih sredstava, muzičkih instrumenata i bez učenika. Nastavni kadar, kojeg su činili Srbi, ubrzo se zaposlio po drugim školama. Škola u periodu do 2005. godine nije mogla da nađe pravi način za funkcionisanje u izmenjenim okolnostima i stvori adekvatne uslove za rad. Na inicijativu velikog broja učenika osnovnih škola, roditelja i nadležnih institucija u Kosovskom Pomoravlju, oformljena su dva izdvojena odeljenja muzičke škole Stevan Mokranjac iz Gračanice u mestu Stanišor, Gnjilane, i mestu Donje Korminjane, Kosovska Kamenica, školske 2005-2006. godine. Za četiri školske godine ova dva odeljenja su izgradila svoju infrastrukturu, nastavni kadar i veliki broj učenika. U cilju bolje organizacije rada, očuvanja tradicije, Skupština opštine Gnjilane i nadležne institucije pokreću inicijativu za ponovno aktiviranje muzičke škole u Gnjilanu, odnosno muzičke škole Stevan Kristić Gnjilane Stanišor, koja bi bila oformljena od ova dva odeljenja. Ministarstvo prosvete je 10. oktobra 2009. godine dalo saglasnost za aktiviranje muzičke škole Stevan Kristić kao samostalne, čime je nastavljen kontinuitet ranije muzičke škole u Gnjilanu. Muzička škola Stevan Kristić Gnjilane Stanišor ima svoje matično odeljenje u mestu Stanišor, opština Gnjilane, i izdvojeno odeljenje u mestu Donje Korminjane, opština Kosovska Kamenica, i Partešu, opština Gnjilane. U toku 2012. godine izvršena je verifikacija osnovne i srednje muzičke škole od strane nadležnog ministarstva. Te 2012. godine počela je sa radom i srednja muzička škola. Na inicijativu roditelja i učenika škole 2012. godine školski odbor je doneo odluku o formiranju kulturno-umetničkog društva Pletenica i crkvenog hora Sveti Nikola. Škola doživljava poseban procvat i profesionalni napredak u poslednjim godinama, odnosno prvim decenijama 21. veka, kada postaje jedna od najuspešnijih u regionu. Muzička škola Stevan Kristić školske 2014-2015. godine slavi 35 godina postojanja. Za proteklih 35 godina kroz školu su prošli kao učenici, nastavnici, svi oni koji su predstavljali ili još uvek predstavljaju okosnicu naše muzičke kulture. Doprinos škole toj kulturi je neprocenjiv, a njena istorija je u stvari istorija razvoja muzičkog života naše sredine, pošto su nastavnici škole, a kasnije i njeni svršeni učenici, u isto vreme bili nosioci svih vidova muzičkog stvaralaštva. Učenici osnovne muzičke škole pohađaju nastavu u okviru 8 muzičkih odseka: klavir, harmonika, flauta, violina, truba, udaraljke, gitara i solo pevanje. Škola takođe ima i pripremni razred u svim odeljenjima škole. Učenici srednje muzičke škole stiču četvorogodišnje obrazovanje na obrazovnim profilima muzički saradnik i muzički izvođač. Muzička škola danas sa svojim kamernim sastavima, istaknutim učenicima i nastavnicima na instrumentalnim odsecima, pripremnim grupama, tri dečija hora, jednim crkvenim horom, pevačkim grupama, narodnim orkestrom i kulturno-umetničkim društvom koje funkcioniše pri školi, predstavlja glavnog nosioca kulturnih aktivnosti u Kosovskom Pomoravlju. Posebno treba naznačiti doprinos muzičke škole u pogledu animiranja lokalnog i šireg društvenog okruženja, da izgradi jednu savremenu školu sa velikim tehničkim kapacitetom i ljudskim potencijalom, da može narednih godina sama da se razvija, unapređuje i izvrši povratni pozitivni uticaj na svoje okruženje. Manifestacija koje škola svake godine organizuje, manifestacija Dani umetnosti, koja je podeljena u više celina, Dani klasične i etno muzike, koncerti klasične i etno muzike, muzičke radionice i seminari, Dani književnosti i dramskih umetnosti, Dani likovne umetnosti
i manifestacija Horovi među svetinjama na Kosovu i Metohiji. Škola organizuje i otvoreno školsko takmičenje EHO, na kome učestvuju učenici muzičkih škola na Kosovu i Metohiji. Od strane kolektiva i učenika muzičke škole proteklih godina podržane su brojne humanitarne akcije, obnavljanje manastira Sveti Nikola, pomoć ugroženima od poplava, brojni humanitarni koncerti učenika kako bi se pomoglo ugroženim pojedincima. Donatori koji su doprineli opremanju i afirmaciji škole u proteklom periodu, Eparhija Raško-Prizrenska i Kosovsko-Metohijska, Humanitarna organizacija Majka 9 Jugovića Narodne kuhinje, Manastir Draganac, Zajednica muzičkih i baletskih škola Srbije, Humanitarna akcija Instrument za osmeh, Beogradska filharmonija, Kancelarija za Kosovo i Metohiju opštine Gnjilane, IOM Evropske unije, USAID, Američka kancelarija u Prištini, OSC, Kancelarija za zajednice, Kancelarija za povratak, Seoski odbor sela Stanišora, Školska uprava u Ranilugu, Muzička škola Stevan Mokranjac, Priština, Gračanica, RTV Puls Šilovo, RTV Prva, RTK 1, RTK 2, Narodna biblioteka Srbije, Narodna biblioteka iz Niša, Fakultet umetnosti iz Niša, Narodna biblioteka Vuk Karadžić iz Kragujevca, Muzička škola Kosta Manojlović iz Zemuna, Fudbalski klub Partizan, Fudbalski klub Crvena zvezda, brojni pojedinci, istaknuti umetnici, izvođači i institucije.